U cilju promocije nauke i popularizacije istraživačkog rada, pre svega kod mladih, i ove godine u Nedelji nauke organizuje se Evropska noć istraživača. Zbog epidemiološke situacije, aktivnosti su sa trgova preseljene u virtuelni svet. Nakon 2017. u Evropsku noć istraživača ponovo se uključuje i Pirotska gimnazija, ovog puta u saradnji sa Muzejem Ponišavlja i Džab infocentrom. Poslednji petak u novembru u Pirotu, kao i u svim većim gradovima Evrope, rezervisan je za noćno istraživanje. I jeste u određenom smislu dokle došlo do izmene, gde dakle preseljena usled trenutne situacije koja je zadesila celu planetu, dakle pre svega u virtualni svet, odnosno na internetu, dakle na sajtu manifestacije biće pre svega dakle koncentrisane aktivnosti, dakle vezane za ovu godinu i dakle ono što je spremljeno. Sadržaj su u vidu video materijala koji će biti postavljen, ali i direktni prenosi predavanja i drugih aktivnosti koje pre svega za cilj imaju promociju nauke, odnosno popularizaciju dakle istraživačkog rada pre svega dakle kod mladih, odnosno kod dece. Arheološka postavka Muzeja Ponišavlja od praistorije do kapetana Karanovića, Upoznaj sebe, Budućnost u prošlosti, Život u ljusci jajeta, Pierre i Marija Kiri, Virtualna putovanja, Lov u mutnom. Aktivnosti su koje se iz Pirota realizuju u okviru Noći istraživača. Teme su od taloga, dakle, generalno, dakle, što se tiče hemije, dakle, i sam naziv govori Lov u mutnom, kako smo imenovali tu našu postavku. Biolozi su se bavili, dakle, razvojem organizama, odnosno evolucijom, dakle ljudi pre svega, dakle kroz te njihove postavke fizičari su za temu imali radioaktivnost, dakle ponovo cijela ova manifestacija se realizuje u okviru programa Marija Kiri, pa eto i u tom pogledu dakle simbolike, dakle još te njihove postavke, dakle i teme koje obrađuju. A što se tiče geografa, oni su iskoristili cijelu ovu situaciju da postaknu ljude na virtualna putovanja usled toga što, dakle, klasičan tip putovanja je, dakle, otežan u ovim uslovima. Te na taj način može se eventualno upoznati ne samo naša planeta, dakle, i jel te generalno naše okruženje već možemo, dakle, i preći van granice planete. Sve aktivnosti mogu se pratiti na sajtu noćistraživača.rs i putem društvenih mreža Facebooka, Instagrama, Twittera i TikToka. Noć istraživača u Srbiji organizuje se 11 godina, a podržana je od strane Evropske komisije u okviru Marija Kiri akcije, koji predstavlja program Evropske unije za jačanje evropske istraživačke karijere.